Poštovani gledalci, pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Jutros oko 7 časova u centru Stare Pazove ispred zgrade Osnovnog suda dogodila se lakša saobraćajna nezgoda u kojoj je učestvovalo više vozila. Kako smo nezvanično saznali, hitnoj pomoći u Stare Pazovi javila su se dva lica sa lakšim telesnim povredama. Uviđaj su izvršili policijski službenici Staropazovačke policijske stanice. Pripadnici policije u Staroj Pazovi su uhapsili 31-godišnjeg MČ i 24-godišnjeg SČ zbog postojanja osnova sumnje da su fizički napali starijeg muškarca. MČ se tereti da je oštećenom naneo teške telesne povrede koje je konstatovao dežurni lekar. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti dovedeni na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Vlada Srbije ispunila obećanje i već danas je isplatila nagrade za osvojene medalje srpskim sportistima na olimpijskim igrama u Riju, saopštilo je Ministarstvo omladine i sporta. Nagrade za osvojene medalje na olimpijskim igrama u Riju danas su isplaćene našim sportistima i trenerima. Još jednom svaka čast svim osvajačima medalja na ovom istorijskom uspjehu našeg sporta, navodi se u saopštenju tog resora. Inače, premijer Aleksandar Vučić je obećao da će nagrade sportistima za osvojene medalje biti isplaćene do petka. 12 radnika zaposleno je u novo otvorenom supermarketu Medius u Staroj Pazovi. Na uglu ulice Branislava Nušića i Ferde Klaćika na 300 kvadrata nalazi se 17. po redu market ovog lokalnog trgovačkog lanca, izgrađen po najsavremenijim standardima koji kupcima nudi širok asortiman robe. Svečanu vrpcu presekli su osnivač i vlasnik Mediusa Cviko Krunić i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji je istakao da je otvaranje svakog radnog mesta veliki uspeh, a pogotovo što se na ovaj način smanjuje nezaposlenost žena. Za potrošače Medius je povodom otvaranja novog supermarketa spremio poklone i osveženje. U cilju veće bezbednosti prvaka i ostalih učenika prve dve nedelje nove školske godine, pripadnici policije pojačat će aktivnosti ispred škola gdje će biti prisutni sa volonterima Crvenog krsta i Kancelarije za mlade, a nadležnjima su predložene mere sa otklanjanje nedostataka na saobraćajnoj signalizaciji u zonama škola. Čulo se danas na sednici aktiva direktora škola i predškolskih ustanova Staropazovačke opštine, na kojoj je bilo reči i o preraspodeli nastavnika iz škola gdje nemaju dovoljno časova za punu normu u one škole gdje postoji potreba za njima. Prve nedelje škole policajci će prisustovati obuci učenika prvih razreda koji će sprovoditi volonteri Crvenog krsta, zaključeno je na sednici na kojoj su sumirane aktivnosti tokom leta u cilju pripreme škola za novu školsku godinu. Juče je u svojoj 78. godini života preminuo Miša Vareca, diplomirani agronom u penziji, bivši predsjednik opštine Stara Pazova, član predsjedništva autonomne pokrajine Vojvodine i dugogodišnji direktor poljoprivrednog dobra Napredak. Rođen je u Staroj Pazovi 19. augusta 1938. godine. 1974. godine izabran je za predsjednika opštine Stara Pazova. Za njegovog mandata znatno je povećan broj radnika u tadašnjem takozvanom društvenom sektoru, naročito u Lifamu i Dijani. Inicirao je udruživanje samostalnih zanatlija, zbog čega su nastala preduzeća za promet zanatskih proizvoda, čime je opština Stara Pazova slovila kao centar privrednog preduzetništva na području cele ex-Jugoslavije. Od 1984. godine bio je generalni direktor poljoprivrednog dobra Napredak, a u Napretku je radio do 2002. godine kada je penzionisan. Kao čovek ostao je upamćen kao skroman, tih i izuzetno racionalan. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo, duvaće slab do umeren severni i severoistočni vetar. Maksimalna dnevna temperatura 32 stepena. To bi bilo sve u ovom pregledu vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.